الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Čast mi je i zadovoljstvo ugostiti našeg večerašnjeg predavača Hafiza Huseina Efendiju Čajlakovića, svršenika Gazi Husrev Begovi medrese u Sarajevu te Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Titulu Hafiza je stekao 1986. godine. 2 puta na takmičenjima Hifza Kur'ana bio je drugo mjesto u Zagrebu te jednom u Sarajevu, drugo mjesto također u Hifzu cijeloga Kur'ana. Te večeras će nam pričati na temu ljubav prema Kur'anu. Pa, bujrum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi šrah li sadri ve siri lemi, rabbi auzu bika min hemezati šajatin. Wa a'udhu bika rabbi an jahdurun. Rabbena atina min ladunke rahmeten ve hayyi lana min amrina rashada. Salamun alaikum. I merhaba vam bak. Merhaba. Ko znači merhaba? Merhaba ti care veliki merhaba. Merhaba ti znanja izvor. Merhaba. Ne znam ti vi uzme vluda, vi ste mlađa tipa, ova novija tipa. Iza rata, jel tako? Merhaba znači willkommen, welcome. Tačno, doslovno merhaba. Dobro došli ovdje. I evo, ovo kako se ide u modernizaciju i demokratizaciju, sve malo tanja. Ja znam, prije 4-5 godina nije moglo ovdje stati, moralo dolići na restoran. Ili je tu tada bila takva generacija studenata, zavisi odakle su. Ja znam, po zapadu hodam puno, recimo neću imenovati, recimo iz kojeg grada, iz Bosni, tamo u Briselu, recimo ne može se formirati džemat zato što najviše ima iz tog grada, a ništa ne interesuje. Vjera i ne mogu nikako održavati hođu, jer i ne interesuje hođa. A da su, recimo, da je većina tu iz Zenice, sigurno bi Zenice klanja, on hoće klanjati. Sam para ne ima, ti se puno klanja, tu para manje ima. A ne mere oba dvoje. Evo ovako, eto, ja skupino da se 33 godine družim s Kur'anom i kad bi ja vama rekao šta mene gura, da ja ponavljam Kur'an, da sam na ova takmičenja išao i da sam završio Hifzu u Titinom vaktu kad je malo ko bio Hafiz, kad je to bilo pojam da neko završi cijeli Kur'an, eto, mene je nešto guralo. Jedna inercija božanska, možda dova mog oca, kad je tražio od Allaha muško, a prije mene se rodile 4 mučerke ili sestre, da li ne razumijete? Ja sam 5. I on je zamislio i ovako Allah molio da mu da Allah muško, da bude 5 muško, da bude hođa. I eto Allah to da ja se te godine rodio. I ja nisam tio u medresu. Ne zbog toga što sam mrzio medresu, nego nije mi se išlo od kući.
Ja sam se na selu rodio u obali i znaš kad se u obalu zaljubiš. Istu ružnu ženu, kaže, to je čudo Božje, kaže, lako ti je, kaže, finu ženu otrat. Ona sama ode, aj ružnu otrat. Nećeš je lako otrat, ona se uzate, pripni. Ja sam tada sve kopije poslao ovdje u Sarajevo, u Zenicu, dole tehničku školu, sam original poslao dokumente. Bio odličan. I normalno da on me primilo ovdje, me odbili su kad sam kopio. Otac nije znao šta sam ja uradio. Ja sam oca privario. I nisam nikad ocu rekao, eto da Allah oprosti, da sam ga privario. On je rekao, hajde ti u Zenicu u školu, 1 godinu srednje, pa ćeš ti godini ponovo u Sarajevu. Ja samo mislim, kad ja godinu završim, nećeš ti mene više ispisat. Ali Allah da on prodaje zemlju, prodaje sve ko penzija, najveća sam sirotinja bio u selu svom, da me školi. Da vidim baš u medresu, ja vidim, nema nego u medresu. Ja se ispišem, vrlo da bih prošao tu u Zenici. Ko bi Jagi trebao biti tehničar, to mašinski. A ja sam toliko smotan, recimo da ja od prava heravo istešim. Sad kad ja sam nešto trebao tam tehničko crtanje, onaj hamer, papir, pa elipsa i to, onaj, kad pogleda onaj profesor tehničko, kaže samo ovako odoka, kaže ne valja. Ponovo, ja sam donosio i prošlo se, nikad nisam radio kako treba. A majstor mi dao 30, evo što se znojio. Kad ja u profil nešto radim tamo u željezari, išli na praksu i tako dalje. Znači nisam bio projektovan za mašinskog tehničara, nego baš zahođu. I ja sam 5 godina bio u medresi, zadnji sa 5, to je ta sudbina. I godinu dana u Zenici srednje, to je 6. I 14 godina ja sam išao u srednju školu i kad sam završio medresu, predao dole onaj diplomom u svoje svjedočanstvo sa arapskim slovima okolo, kaže ovo u nas ne znam šta je ovo, rekao po diploma, vidiš piše, no. Kao ovo nije u nas verifikovano. Pa šta? Kao pisat će to mi NK radnik, pod ruku piši. Ja sam do iza rata bio sve NK radnik, 97 pisalo mi NK radnik. Eto da znate, kad sam se tek verifikovao. Ali neka, znanje u glavi nije na papiru. I danas više, danas ako te privatnik traži, ne pitate koliko si previše škole završeno, znaš ti raditi. Kod privatnika, ovo može ovako da ti imaš papir, gdje se završio fakultet, tako dalje. Ja se ne stidim ni svoje medrese, ni ovoga fakulteta, ni HIVS-a. Ali eto, neka inercija mene gonila da učim HIVS, a ne znam šta. Kad bi ja sad rekao da sam imao neku veliku ljubav prema Kur'anu, lago bi. Ne znam šta me, znate kad nešto moraš. Ima, to je taj kader što kaže Pejgamber, svakome Allah olakšao zašto ga je stvorio. Ja znam jednog završio za mesara, ne smije priklat hajvanče. I ne radi taj posao. Pa nije ga Bog stvorio za mesara. Ne znam ja ovdje kakve sve profila vas ima, ko je za medicine, ko je vamo za neki drugi fakulteta i tako dalje. Ne može svak ni doktor biti. Ne može. Ne može svak ni umrli kupat, ni mezar kopat. Ne smije to svak raditi. Jedan je probao da legne u mezar, oni što iskopaju na gradskim grebima da imaju rezervi. Hajde da vidi kako je, kad mani poludio, pričao mi čovjek, lego u mezar. Kad je huka neka nastala, kad ja sam jedno od sebi došao, mogu je umrt, mogu osraha da umri. Znači, nije ni to za svakoga. Ali ovdje govorim zbog Kur'ana, što je Kur'an sila, jedna Allahova moć, i što je Allah nas povezao sa govorom. Allah se objavio govorom, preko uha, ne sliku. Ovo je vrlo važno kako se Allah objavio i kako se objavljuje. Jer ovi u drugim ideologijama hoće da predstave Boga, da predstave da to sve naslikaju. Ne može slikati. Gdje razum staje, tu vjera tek nastaje. Gdje razum staje, onda dolazi vjera. I valjalo je Muhammed a.s. se 3 godine pripremio da prihvati Kur'an kao Božji objavu, da se pročisti, i to u pećini Hira. Znači, da bi primio božansku frekvenciju, valja primiti, on je čak u 4. godini gore na selu, dok je bio kod Halime, prsa smo izabrali. Jer to je najjača frekvencija, božanska frekvencija. I sad ovo, recimo, hvala ulazi, što je Efendija učio, jel? Kad je jednom Resul a.s. učio hvala ulazi ova 3 ajete, kad je minber se tresu. Jer to su božanska imena. I još na početku kaže, Elau anzalna hadal Kur'an ala džebel. Skoro je bio zemljotres, ja bio na Vlašiću. A tu je bio glavni onaj, kako je epicentar. Kad je se ona vikendica zatresla, ne ono tam vam, nego ovako, strmo brdu. A ja znam kada je bilo 79. zemljotres, pa Banja Luka se tresla tada, dobro znate. Ne znam, se čuli za taj poznati zemljotres 79. Ja dole bio u podrumu, u medresu, u WC-u. To kad je se ono sve ovako pošlo, tako, ne lila za WC. Ja mislim, lila se, ko će lilat tu silu toliko zgrada. A ja se pripao, rekao, šta ono, zalila se. Nisam čuo huki jer sam bio u podrumu. A sad na Vlašiću kad je ono zagrmilo, Božji emer.
Znate, mi nismo ni svjesni što Allah kaže moraš vam propast kroz zemlju. Neko bi insan bježao, ko misli da je jaki, da nešto može. On ne mere ništa. Kad kaže Allah enel mefer, kud ćeš bižat? Kella la vezer, ma rava se vrati. Nema bježanja i sad nek ste vi mladi. Nikom nije zagarantovan da okleće. Dakle, ja sam mlad, ko ti misliš živit ćeš, ko ti ne kaže da ćeš živiti? Bilo ko mi. Znači, ne sam to, nego i ovo što kad idete zemljom, moraš da propaneš kroz zemlju. Ali i ovo da je Kur'an objaven brdima, kad je vidio kako se brdo tresi. Isto kad je Musa htio da vidi Boga, jer Bog je toliko blizu da ga ne moramo vidjeti. Ovo može prejako sad, za vaše mozgove, jel? Toliko blizu da se ne mere vidjeti. Kako ćeš ti sad, kad je Meleka vidio Džibrila, kaže, prikrio horizont, znači do nebesa, što bi rekli svizu. Začepio sve. I kako ćeš ti sad to vidjeti, na što to liči kad je sve začepilo? I što se oni mogu brzo kretati? Brzinom svjetlosti, jer su oni vrsta te energije i svjetlosti, tako dalje. Ali ovo su božanska stvorenja, baš kad sad džini šeitan velike, ali ovdje, kad je Musa htio da vidi Boga, Allah rekao, pogledaj u brdo. Kad se Allah razotkrio samo na jedno brdo, teđela rabel džebel dželeo dekem va harra Musa sajka. Kaže, brdo je se sravnilo sa zemljom, Musa je se ošamutio. Jer kad se samo Bog u jednom brdu razotkrio, znači kad bi se Allah razotkrio samo malo, ma to bi sve, onaj, ošlo čulo, što ona rekao, čulo, kulu. Ali da budemo samo malo svjesni, kad pričamo o Kur'anu, ovoj Allahovoj energiji ili moći, ili baš govorom. Razmišljajte o govoru, a ne o slici. Zato u islamu slika nije nešto puno preporučiva, nego zato se uho prvo spominje. I naš poslanik sallallahu u pećini Hira čuo taj govor. Allah se, znači, kao što se na brdu Turi Sinaj, objavio se Musa sallallahu, tako se objavio pećini Hira, a valjalo je biti spreman da primi. Jer ne možeš ti primiti, sad kad neko nešto dobije, pa misli da je svetac, on nas misli da je vlijak, kad nešto mu se prikazalo. A Bog zna šta mu se prikazalo, koja je opcija. Jer valja biti toliko čist da nešto primiš od Allaha preko čisti. Meleki su čisti i donose čistima. Prljavi privanju prljavo. Ste razumeli? I sad ako si ti pokvaren i nešto se prikazalo i sad ti skontaš, možda sam ja dobar. No kako ćeš biti dobar, on, razumiješ, mene jedan vidio dole u jednoj tehiji. Ja kod kući. Koji ja sad 2 minute te gleda u halki. Zikriš, rekao, to je se džin pretvorio u moj lik. To mi nisi dirno malo, da vidiš ja sam ja tu. To možeš doći da me opipaš. Vidio me, je najavi, nije to san. Sad, to za dobivanje oblika, to je posebna tema, ali ovo je sila Kur'ana. Sad ti kad Kur'an učiš, da smo prema nekomi, kako djeliš na njega? Šta izlazi iz tebe pa na njega djeli? Pa se on bandači, ili kad Ezan uči nekom, nije dobro. Znači, to je sve energija. Znači, svaka riječ ima svoj ruh, svoju moć. Kad ti izgovoriš jednu riječ, kada je Bismillah. Samo Allah kad kažeš. Alhamdulillah. Bilo šta. Znači, ti govoriš božanskim govorom i već stvara se energija. I dok na onu vodu učiš, i ovaj tepi, i ona osoba prema komučenju, sve se drugačije mijenja. I zato sada, šta je sad problem u našim kućama? I u nama samima. Nema nam božanske energije, nema božanskog govora, nema tog svjetla, tog nura. Jer niko Kur'an uči u kućama. Samo ako imaš na mobitelu ovako puci. Kad je jedna sad zovemo, danas iz Sarajeva, kad je mogli ja preko YouTube-a pustiti na Bekaru pa da mi se nauči. Ne mere rekao, to je struja, to je tehnika. Ti moraš, jer ono što iz tvojih usta izlazi, to je lijek. Da li bilo na vodu, da li na hranu. I zato što je za vjernika, kaže, kad ostane hrani, za vjernika, kad je lijek pojesti. Nećeš se zarazbolan, nećeš to, mi samo su sebe umislili da se to tako zaražava. A i za griješnika možeš nagrasati, jer on je sa šeitanom jeo. Morate naškoditi. A i za vjernika, i za pingambera se jagmili, ko će šta od njega pojesti. Ili vode se napiti. Jer on je s bismilom, ti čim na vodu kažeš bismillah, ova voda mijenja oblik, sam zbog bismilije. Sam rekne bismillah, ova voda više nije ista. Jer si božansko ime spomenuo. I ovo hvala ulazi, kad je mimber se tresu, od božanskih imena, kad govori Melik, Kudus, Sveti, Vladar, Selam koji daje spas, silni, moćni, gordi, onaj koji stvara, koji oblikuje, to su božanska imena. I to ko prouči zajtra na navečer 70.000 Melika moli za oprost. Ja to redom učim na akšamu i na sabahu. Hvala ulazi, da ne zaboravim, ovako zaboravim kad legnem. Imam ja svojih biro, da vam kažem, ne znam koliko vi poznajete Kur'an. Mi smo toliko danas vrhunski pismeni u mnogim stvarima, a sramota da ne znamo Kur'an učiš. Što je to tako, ja ne znam. Pa sad na mobitelu sve ima, sve ima.
Ali nemamo, ovo što sad hoćemo reći, nemamo te ljubavi. Nemamo želji. Čak oni su sad tek pošli start, njima se javlja želja, kad su sve iće file, pa eto, hajde, dobro i tada da im se javila ta želja. Ja znam čovjeka u svom selu koji je umru. Kaže, ja sam sufar učio, nisam znao svoja slova. Nije znao pismo bosansko. Nije bilo tada pismenosti. Nego učio de, di, du, ali ne zna ni d kako izgleda na latinici. Odmah na arapski učio, jer je bio nepismen. I naučio. A vidi sad tehnologije, sad ima sufara, ne znaš koja je verzija sufari. Nego šta je problem? Nemamo želje. Ja svakom garantujem da za heftu dana vas, svakog od vas uga u Kur'an. Za heftu dana, za 6 časova, po pol sata, da ti uđe u glavu ni tačka i ona slava oblici, razumijete? Kad koje aplikacije sve noćiš na mobitelu i šta sve znamo rat na mobitelu, a naša djeca od 5 godina igraju se s mobitelom. Mi ured ne znamo stariji šta oni mlađi znaju. Šta je problem? Mi nemamo želje da savladamo to arapsko pismo pa da malo se družimo sa Allahovim govorom. Da uživo, sad ja ženu sad pratim, mene žena, evo mi postare dan, ja je sad postao mentor. Ona je i prije znala, nije imala kad dok je djecu rađala, sve to, sad evo godinu dana uči, i fino se osposobila. Uči svaki dan što ja učim, Jasin i zajtra, naveće te bareke i vakiju. Te bareke za zaštitu u kaboru. Jer je ta sura munđija. Šta vam fali učite bareke naveće? Svaku noć. I onda bi bili zaštićeni kad ona štiti u kaboru. I ta će se sura zauzimati na sudnjem danu, nećete pustiti dok te sve Allah ne oprosti. Sura te bareke, 2,5 stranice. Ja to svakom učinju zbog sebe, ja sam hođa. Učim je ne zbog ponavljanja hifsa. Ja hifs ponavljam, svaki dan džuz proučim na pamet. Klanjajući. Ja mjesečno hatmu učim na namazu. Ne gledajući, nego ovako na kijamu. I uspijem, klanjajući u vodu. Ali je Jasin Gibira i zajtra naveće vakija za nafaku. Ovo vam govorim, sutra se treba zaposlite. Kad ne ide, nemaš posla, ući vakiju. Kad je Pingamber, Abdullah Mesud prenosi, kad je Abdullah Mesud ostavio 3 cure za sebe, 3 čerke. Kaže, šta si mi imetka ostavio? Kaže, nisam ništa. Ostavio sam vakiju. Jer sam čuo Pengambera, ko vakiju bude učio, neće nikad osiromašiti. Pa sad kome ti vjeruješ više, šetanu, svoje struci, sposobnosti, i šteli ili Bogu. Znači mi ovdje nismo načistu da smo počašćeni, da imamo čistu, kako rekli, neiskvarenu, original. Allah je jedino za Kur'an rekao da garantuje njegovo čuvanje. Samo za Kur'an. Nije za ostale knjige. Ali mi iz Kur'ana znamo šta je bilo s drugim knjigama. Zato ćemo mi biti svjedoci na svim dan protiv drugih naroda. Jer imamo u Kur'anu sve šta im je Allah naredio. Više mi u Kur'anu moramo naučiti šta je bilo u Bibliji, Evanđelju i tako dalje, u tim knjigama. Zato što nam sve rekao šta ima to vrati, šta ima u Inđilu, u Zaburu. Jer je Kur'an posljednja knjiga. I Allah je htio da se on sačuva zato što su ashabi učili odmah na pamet. Evo i danas, recimo koliko u Bosni ima 350 hafiza. A od 50. Znam kaže šta, vidite sad napolje Jugovo, znate šta je Jugovo? Puše južni vjetar. Jel ovo ko čombe, je logično. Sad juga puše vjetar i toplo. Kad je smrznuto, neće niknut ništa, džaba siješ. Treba da odledi, da odjugovi pa da nešto nikni. Od 50. do 80. u Bosni, za 30 godina, nijedan hafiz nije bio. A šta mislite što? Bilo smrznuto. Bio žestok režim. I kad je ošao sa ovog svijeta, ako je otišao, odmah je odjugovilo. Krenuo hafiza, vidiš, ne mogu vi donesati sad ispitivati. 30 godina ovi se u Sarajevo pripali nestaća hafiza. Nijednog hafiza u Bosni nije bilo na novu. Nego oni što je bilo i umrali. Ali kad je odjugovilo, 80. znate šta se desilo 80. Tako, onda je znači odjugovilo. I hoću reći to je opet Božji projekat da Allah čuva. U Pakistanu ima 60 miliona nepismenih muslimana, a 150 miliona ima Pakistan. To tačno, ko se ovdje bavi tim statistikom. A od toliki miliona nepismenih ima 8 miliona hafiza. Miliona. Mi imamo 450, to je šaka, to je isto u nas neki gradić, da smo u nas čitava Bosna jedan kineski gradić. I opet to nije ništa, to je malo. A i ali dosta za Bosnu, dosta za naš procenat. U odnosu na Pakistana toliki miliona. Ali 8 miliona hafiza, to je garancija da Allah čuva Kur'an. I kroz hifz hafiza i onako ga čuva. I sad sam ti reći, da li vi znate šta je razlika između Musafa i Kur'ana? Šta je Musaf? Jeste čuli za riječ Musaf? Koja daj mi Musaf. Znate šta je Musaf? Ono je Musaf. Ono, u ruke što se mora uzeti. Jer Kur'an je se pamtio i učio, a nije bilo Musafa. To vas lakše ćete skontati.
Kad je se sabro u Musaf? Za vrijeme Ebu Bekra. Sad bi rekli, to je bidat, novotarija, jer nije se sabro za islama. Neki bi rekli, ako imate pravo, nije Pingamber ga sabru, nego za vrijeme Ebu Bekra je 70 hafiza poginulo jednoj bitci na imami, onda se pobojali da se neće zaboraviti, hajmo sve hafize, hajmo, stvorila se čitava elita, da poredamo kako je Džibril poredio. I tek je za vrijeme Ebu Bekra Kur'an sabran u jednu zbirku koja je nazvana Mushaf, zbirka sahifa. Sad, znate šta je Mushaf? Kad rekneš daj mi Mushaf, ono što se može opipati. A ja imam Kur'an u glavi bez Mushafa. Neko me jedan put pitao, kada moram mobitel nositi u WC, ima Kur'an sad na mobitelu, razumijete? Preko da ja ne bi smio u Zahadićima. Ima ne čitam Mushaf u glavi koji je na mobitelu. Ali ovo ipak Mushaf. Naš mobitel je mobitel, da razumijete? Imam ja na mobitelu Kur'an, baš se brzo snađeš, sve. Sad imaš sve zbirke hadisa, sve imaš. Kako je sad? Pa ljudi su znali prije za jedan hadis ići mjesec dana dok se vrati mjesec, 2 mjeseca zbog jednog hadisa. A ti sam sad klikneš jednu riječ, izbacit će ti sve hadise u kojoj se riječ ta nalazi, u svim hadisima. Koliko je sad to olakšano? Mi bi sad trebali biti baš mnogo učevniji kako nam je pristup nauci lakši. Pa eto i to sufor da naučimo. Znači šta je problem? Samo nemamo volje. Kad bi se pojavila neka želja da rekneš Jarbi, daj da dam tvoju knjigu čitati, pa da učim kako treba. Kad engleski moraš dobro izgovarati tečno, ono fino svaku riječ, i štimat usta, ko da imaš orah u ustima, pa ono samo ja što ne bi Kur'an da učiš ono baš kako treba. Bar Fatihu naučiš ono originalno. Onako kako je Džibril dostavio, kako piše u Kur'anu, kakav je harf, kako se koji izgovara. Ali to je posebno to, ali jesi to vezano za ljubav pa da se nauči. Ali ono što je sad bitno, šta je Kur'an? Kur'an je ostao izazov do sudnjeg dana, jer je to vječni Allahov govor. Bilo je prije muđiza, Muhammed a.s. sve muđize, ali te su muđize prošle. Kur'an je ostao kao trajni izazov i najjača muđiza. Njemu se dive više nekad mnogi kafiri nego muslimani. Dive se Kur'anu, jer oni proučavaju božanske zakonitosti. Više nek mi muslimani, ne znam ko se ovdje bavi fizikom, astronomijom, hemijom, tamo da malo vidi kako Allah stvara i kako su Božji zakoni nepromjenjivi. La tebdila li halkila, Allah kaže. Nema promjene u Božjem stvaranju. To je nepromjenjivi zakoni koji Bog uspostavio, a oni kažu priroda. Svejedno, oni su nazvali prirodom. Neće kazati Bogom, jer kad bi rekli Bog, onda bi sve drugačije bilo. Svi bi im vjerovali i onda bi mnogi postali vjernici i tako dalje. Ali ovo što da kažem, recimo sad kad bi bila muđiza, ne znam kakvi, da su sve hođe sa muđizama, niko više ne bi dolazio u džamiju. Recimo kad bi hođe sad imao trikove da sad stoji u zraku. Da ne znam šta da sad, da ti govori ovako, onako, ja vidim ovo, vidim ono i tako dalje. Ništa se ne vjeruje. Ibrahima su vidjeli u vatri da je bio 3 dana. I izašao iz vatri. Nijedan nije povjerovao. Znači, nije to poenta da ti trikove neke radiš. I ovi što ode u gleda kada je sve pogodio, on opet ne klanja. Nije on sad zbog toga, kaže, kako zna. To je drugo sad pitanje kako zna, ali onaj ko neće klanjati, njemu je mrsko klanjati. Kad bi ti ne znam kakve trikove izgodio. Ali onaj kad shvati da je Kur'an Allahov govor, pa kad uputa dođe, i ono što je Ali sam rekao, dunjaluk Allah daje i koga voli i koga ne voli, a vjeru daje uputu samo onoga koga voli. I kad ti si upućen i znaš da si ovdje, a nisi negdje tamo razvratu, pa bez obzira klanjaš, pa i griješiš tako, ali glavno imaš vezu neku. Vrlo je važno da se uhvatiš za ovu vezu što je Allah spuštio s nebesa. Znači mi mogli kazati da je Kur'an veza sa nebom, veza sa svemirom, veza sa svime. I kad se s Kur'anom svežeš, zato ovu pamet, ovu uputu, kad su Omeru govorili, kad je se nasmio pa ono zaplako, koliko nije bitno je bio Omer ili neko drugi. Uglavnom da su Arapi mogli živu žensku djecu zakupavati. Mi sad u utrobi ubijamo, a oni su ubijali živu kad se rodi. To je slično ni nalike, ali eto, ima nešto sličnosti, i dijete oživi u majici pa ga ubije, a ovi samo ubili kad se već rodi žensko dijete. I Omer je plakao kako je mogao tako nešto raditi. A onda se nasmio kad je Boga stavio u džep, od hurmi bi on pravi neki bi od kamenja uzmali da ga ko čuva. I mi bi rekli je bio Omer normalan. Evo, jesmo mi normalni. Što ljudi danas i to muslimani kucaju kad mu nešto ide dobro? Kaže, da pokucam da mi se ne urekne. Jel' tako? Hajde ga pitaj što to radi, ne znam. Kad bi rekao, reci Allah ti šta ti sad drvo mora pomoći? Onako, zdravom logikom, rekao, nemam pojma.
Ko da se ne urekne. Čeka, šta se treba da ne urekne? Drvo da ti pomogne. Kad ne znam da li odozdo, ići odozdo. Ma dotle se ide, ne znam s koje strane će zakucati. Ali Omer bi, kar ja ponesem Boga ko da me čuva kad izgladnim, ja pojedem svog Boga. Pa sam se smio, kako sam tako. Pa mu onda vele ljudi oko njega, pa dobro, Omer, si ti bio pametan. Si bio normalno, kada sam bio pametan. Pa šta ti je falilo? Uputa. Jeste razumeli? Uputa, Allahova uputa. Moraš ti biti pametan, najpametniji čovjek svijeta da ne vjeriš. Možeš ti dosta inteligentni ljudi. I šejtan je bio previše pametan. Pa je zglajzao dok tvoje pameti. Zato ovu pamet treba svezati za uputu. Jeste razumeli? Nemoj, što onaj rekao šej jednome, nemoj previše biti ni pametan, ni dobar, ni šta je treće bilo? Ni pobožan. Ovako, vidi. Kad nemoj biti previše pobožan, pametan, ni dobar. Pa ja, šej Fendija, pa sve što valja, ne treba biti previše. Kad je tamam. Ako si dobar, ljudi su zafrkani, hoćete zajati, ako ti sam budi dobar, kar je onaj jedan se žalio, kar je puno me ljudi saliječu, kar je njemu šej, kad ti budi magarac, bit će jača, tam ti se sagni. I djeca su taka, djeca. Ja svoje jedno dijete prozvao carom, što mi je simpatičan, to sam neki pričao. I sad ja imam u svoj kobajagi fotelju, i onda nešto ustao kad on nas jede. Care, ti si na moj fotelju. On ovako meni, kad ću slušaj, kar ja sam i za tebe car. On je i meni car. On i meni treba da komandi. Znači, ako si previše dobar, zglajzat će. Ako si previše pametan, i to odvešćete tvoja pamet. Ti ćeš se previše pitati i budal ćeš. Možeš reći, ko je Boga stvorio, šta ti neće sve doći, kakve budalješine. Ako si previše pametan, govorim previše. I ako si previše pobožan, pa ste ovo sad. Ovo je najopasnija situacija. Kad se ti osjetiš da si pobožan, onda te šejtan mora toliko ufura da budeš gori od šejtana. Jer onda ti počneš sve druge prezrat, samo ti valjaš, svi drugi ne valjaš. Se razumili? Pojavi se u tebi, vidi ovog smetlja, vidi njih, po kafanama, vidi hafiza, vidi hođa, puše, razumiješ, bidati, ovo primjer radi. Ja sam na istini. I tebi šejtan toliko uvrti da te stalno svaki dan dopinguje. Ti valjaš, ti si dobar, ti si originalan i po izgledu i po ponašanju, ovo drugo nije ništa. I to je opasnost. Kad se previše osjetiš pobožan. Zavedete. A šta onda, šta ću, znaš, prita učiniš, pa šta ću? Kad uzme od svega, budi normalan. Uzme i budi i pobožan, i pametan, i dobar. Ali sve uveži. Uveži. I kad to sve uvežiš, akale, znači nešto i povezati. I kad ovu pamet, kad ti misliš ti, pa kako ćeš ti bez Allaha biti pametan? Evo, da se ikad razmišlja o tome. Da si ti od Boga odvojiš da kažeš, ja sam pametan. Ko si ti vola? Iblis je rekao, ja sam. Ko ti ja? Kad sam Allah postoji. Kad onaj jedan došao njim pred vrata i kuca, kaj ko je? Kad je ja. Čurku, ja, koji ja? Nije mi ti otvoriti. Kad je drugi put došao, on ko to, što mi nije Aron otvorio? To je bili sufija, oni gnostici, čudaci. Kad je drugi put zakucao, kaj ko je, kaj ti? Dobro, skaj, hajde ulazi. Kad nemoj mene, ti, ja, ko ti ja? Jer ovo ja je koštala Iblisa, koštala logika, ja. Dok ti vičeš ja, gdje Allah? Ti vičeš ja pametan, vičeš ja pametan. Bog mi dao pamet, to je original rečeno. Bog mi pamet dao, a ne ja sam pametan. Ti čim ti rekliš ja, ti si već Boga potisnuo, to obestaklo. U svojim mislima. Ja sam zdrav, ne, Allah mi dao zdravlje, moraš i do saba voliti. Vidiš, neko legne zdrav, probudi se bolesan. I nepokretan. Ne može sebi ništa pripisivati. Ali oni koji su uvezani s Kur'anom, onda on zna da sve dolazi od Allaha. Sve, jer je u vezi. I zato onaj koji živi s Kur'anom s vezom, nije bez veze. Znači, trebalo bi se povedati. Mi smo se danas previše odriješili, to je problem. Ja to skoro ne govorio, pa se hođama svidilo. Rekao, kad se čovjek oženi, on se uveže. Akt je vjenčanje, ugovor. I ti se sa ženom, kad se ti oženiš, ti se svežeš, ne zarobiš, nego uvežeš. I ti si već svezan. I rekao, onaj koji je svezan, ne mene puno odleti slanca kad je ovo svezan. Ali kad ti iz čene pustiš slanca, od ono zijan. I ovo danas, ako vam da sve odvišeno, to više luta, ne zna, i onda on više ne zna kud ide. Nije ništa više ni zanimljivo. Ja pričao, u nas dole ima na Hamidi jednog šćene svezan. I kaže, sve kuje kod njega dolazi na oplodnju. Samo on je glavni car zato što je svezan. On je izazov jer je svezan. Ovo što luta, oni nadaju, ne vjedaju. To je baruština. Nema energije. Prije momak cur kad vidi pa krisni. On šilja kruči vrto zora. To je bila energija, želja. Što samo krilimo sjedi ništa s vedom. Tako, normalno.
jer sve izgubilo. Znači, moramo se svezati, uvezati, kako bi rekli, da nismo bez veze, da nam život liči na ništa. To je veza sa Allahom, veza sa Kur'anom. I kad učiš Kur'an, da znaš da s Bogom pričaš, da je to Allahov govor. I da za svaki harf imaš 10 sevapa. I sad, bismillah ima, koliko ima bismillah harfova? Znate? 19 puta 10, 190. Samo kad kaže bismillahirrahmanirrahim, 190 sevapa. Deređa, nagrada, ne znam ja kako bi rekao. I kogod bude Kur'an učio, ja imam tamo svoje učenike od prvog razreda, sad su oni po 40 godina, svi su prešli 40 godina. Uvijek smo s Kur'anom bili i svi održali su se do danas dana. Ali nikad nismo sjelo pravili bez Kur'ana. Kad se s Kur'anom započne, moraš ti malo pogriješiti, izglazati i pobudaliti, ali ćeš se opet vratiti. Jer ne mereš puno daleko otići jer si se uvezu. Da li me razumijete? Ali ako se odrišiš skroz, gotovo je, ti se izgubio. U ovom vremenu ludnice sada, samo Kur'an i namaz vas može spasiti. Nemaš kad puno zglajzat ako klanjaš i učiš Kur'an. Ne da ti Allah. Allah te čuva. Jer njegovim govorom počinješ svoj dan. A to je 5 minuta i zajtra uzeti jednu strancu proučiti. I klanjaš sabah. I vas dan pod Allahom zaštitom biti. I bolje učiti tako. Ili evo recimo ja još učim 3 ajeta. Ja znam da fulam dosta. Nije mi život ispunjen koliko bi mogao se biti ispunjen. Kad je ko pročio 3 ajeta, ja je skoro mjerio na sabahu, 15 sekundi. Kad je Allah će mu nadomiri sve što ga taj dan promaši. I na dunjalku, na iretu. I ovo to učim još 20 godina. Pored ovoga što sve redovno učim te fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Još 2 ajeta. Znači, kako rekao, Kur'an je ta moć koja djeluje i na nas i na drugi. I kad mi sad mogli malo i poluglasno, kad smo negdje u kući, ili ja recimo upalim Saudi Kur'an da me uspava, to me najljepše zaspim. Kad u Kur'anu uči tako zaspim. Neki ipak ima ono, jer da je nama sad neku tehniku, kvantna fizika proučava neke kvante, sitnije nešto od atoma. I ti kad Kur'an učiš ti neki kvanti, kako se oni prostoru, kako djeluju. Pazi, kad moć ima oko, što ne bi još više riječi imala. Ti okom gledaš nekoga i urekneš ga. Kako oko more da pribaci ili tamo vraća. Koja je to energija? Ti gledaš sad djevojku, sad ako se svidi ono, i ako šeitan uspije da podudari hemiju tu, vište će ti se zadiše, pa nisi niš riječ progovorio, ništa, sam gledaš. Koja je to sila? A šta misliš kad sad s Kur'anom? Pa mušici su slušali Kur'an tajno, toliko je zazivao Kur'an, da ne duljim. Znali su se svako sve sluša kad se nađu na glavnoj džadi, pronađu se sve trojica i ovi, sve prvaci. A opet nisu htjeli priznati istinu. A vuklo i da slušaju šta je ovo, šta se to pengamber objavljuje. Zvali ga sirbazom, ludim, ovako, ali znali su da nije lud. Znali su. Znao je faraon da nije Bog. Ali se sad proglasio narod, ga privati u ko narodje, masa je, 80% mase je ono kud vjetar puhni, a 20% su intelektualci budale. Se razumili? A ono 80% je rulja. Sam kud vođe i oni idu. Ništa ne radi. Tako je, sam kreću. Kako ćemo, lako ćemo. 20% znači budala jer na svoju ruku ide zato što je budala. Jer i ne zna da je budala. Da zna da je budala ne bio budala. A oni intelektualci, oni imaju svoj pravac. I onda je rečeno, vidiš, Allah je spušćao Adama i Havu iz dženeta i rekao im je, izlazte. I šeitanu rekao, napolje svi. I bit ćete neprijatelji. Neprijateljstvo je nastalo od Adama i bit će sve do sudnjeg dana. Jer je on dobio roka do sudnjeg dana. Do ila jam i uvatun, do proživljenja. Tada neće više djelovati. Sve do tada će djelovati. I onda će njemu biti rečeno kraj. Pa će i on svoju hudbu kazati. Kako je zavodio, pa koga je slušao. A kroz Kur'an možeš možda ti Allah dadne pa da prepoznaš odakle frekvencije dolaze, odakle ti misli uopšte dolazi. Evo sad ti razmišljaš. Ko ti donosi misl? Odakle misl dolazi? Kako si razumio misao, nisi ništa pročitao? Eto, hajde pitate se večera dok kad legnite i sad misliš ti. Nema teksta, nema eha, a ti kontaš. Čuješ, dolaze ti misli, de ovo, de ono, nemoj to, de ovo, ko ti to govori? A ništa nisi čuo ni pročitao. Ne moraš biti ni pismen, moraš čitati misli svoje. Ne bez slova, bez glasa. To su tajni. Mi smo najveća tajna božanska. I onda kad učiš Kur'an, to je posebna atmosfera. I Allah je rekao, izlazte i
budite neprijatelji, od mene će vas dolaz uputa. Femenite tebe al huda, fela dilu veleška. Ko bude slijedio, neće zalutati, neće nesrećan biti. Neće strahovati. Znači, vrlo je važno da Allah nije Adama istruo na dunjanku, rekao je, aj hodaj onako. Znači, dao mu je navigaciju. Dobio je objavu od Allaha. I mi imamo Kur'an kao najveću navigaciju, božansku navigaciju. Baš kao ova navigacija koja te drumom veže. Ali imamo mi Allahu navigaciju da znaš kućeš šta smiješ, šta ne smiješ. I oni koji budu tako u vezi, njih Allah čuva. Njih Allah čuva da ne skrenu. Evo malo još samo da kažem, ko se odvoji od Kur'ana, imaće neuredan život. Imaće tjesan život u duši. Nama danas ništa ne fali, samo fali ljubavi i sreće i zadovoljstva. A od dunjalka nam nikad se bolje nije živio kako je Bog stvoren već sve zemlje. Nikad se lakše nije živio. Mene ide uglo, mene strah kako nam je fino. Previše nam fino. Znam kako, ne znam kad se kod vas rodio, ali ja sam bio željan svega. I kupovnu hljeba, evo da kažem, sam bio željan. Jer sam samo na šenični hljeb jeo. Dalje, evo kaže, kako su Osmanlije nastale? Od jednog Osmana, po njemu se dobilo Osmanlije, došao onda negdje prispao jednu odaju, a gore na rapi bio Kur'an. Prije se Kur'an držao gore visoko. Ja gledam tamo kad odeš na hađ, on neki dođe i Kur'an pod glavu metno, spava. Pa ne, to nije poštovanje prema ovom Safu, ste ne razumili. A on je svu noć pristavio, i Allah je od njegovog roda, njegove loze dao, danas je velika imperija, Osmansko carstvo. Jer je svu noć na kijamu stajao radi Kur'ana, toliko je poštovao Kur'an. Ja znam svog, evo da vam kažem, džematliju, preselio je 96. iza rata, 12. godište. Ja sam 73. završio, koliko on 12 do 86, koliko je? Koliko on tada imao godina kad sam ja, jer da izračunite 12 do 86, manje, aha? 74. Imao 74 godine, ja imao 23. Kad sam ja položio hifsu u 23. godini, taj dedo nije nikad ispred mene više htio ići. Zamislite, ja, balavac, on neće zbog Kur'ana ispred mene ići. Uvijek ja naprijed. Ali volio Kur'an, još je bio nepismen, ali znao učiti Kur'an. Ušu mi radio, PMZ zaradio. Toliko je volio Kur'an. Cijenio je one koji, kao što ovaj nije htio da legne ispod Kur'ana. I to je znak te ljubavi i poštovanja, i to je živi Kur'ana, oni koji je Allah počastio, ne moraš ti njega voliti. Voliš što njemu Bog dao da te zna Kur'an na pamet. Bog toga, ne mogu njega nikako ne voliti. Ali što baš njemu Allah dao što nisi ti hafiz? Jeste me razumili? Znači ima nešto što je on hafiz, nisi ti. Trebinjac, rahmetova, njega mati uvijek blagosivala kad je bio malan, kad je da Bog da mene hafiz bio, nije ga ono, da Bog da crko, da Bog da skapo, znaš ono, matere, blagosiva u stvari kunu, a ona bi uvijek bilo da Bog ga bio hafiz. On je znao i brojeve ajeta, ne samo sura i ajeta. Ja mogu po sad, evo sada ja mogu računati matematički. Bilo koju stranicu, 500, 600, 345, koji god ostvari, ja mogu početi učiti. Samo se treba skoncentrirati, znači znam vas Kur'an listat ovako, na pamet. I po brojevima, znači, jednog sam Arapa, što ja sam malo 92. došao vam učiti davi, tako ko mi ne znamo ništa. Ja vam kažem arapski, da ti Jaran otvori, kažem broj. I on otvori, ja počnem učiti. I priznao je da sam u hifsu, ja ću od njega, još tada, 92. Znači, jer sam Kur'an učio po krugovima. I znam sad, recimo, ja sam koja sura, po brojima izračunam. Ne, se hoće reći da je Trebinjac u zatvoru za 10 godina proučio 3400 puta Kur'an. Svaki dan Kur'an učio. I pisao tačke ovako metu. 3400 puta, znači 10 puta ured, gotovo svaki dan bi cijeli Kur'an proučio. I zato bi jedan najjači hafiza, možda na Balkanu, ko zna gdje.